بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، mi smo u našem jučerašnjem predavanju govorili, dakle, o Mehdi, odnosno najavili smo temu koju ćemo govoriti danas, iako smo se jučer, znači, zadržali o govoru o Mehdi sa jednog drugog aspekta, to je, znači, kako na to gledaju neke, jeli, sekte, konkretno, jeli, šije. Danas ćemo, inšallah, htjela govoriti o Mehdi sa aspekta kako to vidi Ehlu Sunnet wal Džemaat, shodno, jeli, predanjima koje su došle u tog pogleda. Što je bitno govoriti o Mehdi? O Mehdi je bitno govoriti zato što je to prvo akaidsko pitanje. A akaidska pitanja su najpreča, znači da se o njima, jeli, govori. Druga stvar, zato što je to jedan od predznaka sudnjeg dana. Pojam Mehdi je jedan od predznaka sudnjeg dana. I treće, zato što su mnoge, znači, iskrivljene sekte u tom pogledu, znači, zabludile. Pa kada se pojasni hak i istina, onda, znači, neistina, jeli, pada u vodu. Stoga je bitno govoriti o Mehdi. Kao što je s jedne i druge strane, ne treba pretjerano govoriti o ovoj tematici. Iako je akaidskog, znači, karaktera, zato što ljudi ponekad shvataju da je Mehdija taj koji će doći i da će on popraviti stanje, što je tačno. Ali s druge strane, to im daje, znači, povoda, odnosno njihovo pogrešno razumijevanje toga, daje im povoda da sjede noga preko noge, ruka pod glavu i niko ništa ne radi dok ne dođe ko? Mehdija. Mehdija kad dođe sigurno će biti šerijat i šerijatska država. Hoće li do tada biti? Možda i bude 5, možda ne bude ni jedna. Možda i bude 20. Allah zna. To što će tada biti šerijatska država, to ne znači da neće do Mehdije biti. I ne znači da ljudi do Mehdije trebaju šta? Da sjede i da gledaju u stanje ljudi onako kako jeste i da se pravdaju time, doći će. A doći će. Kao što rade šije. Ne, kod nas, znači, Mehdija, po pitanju nas, mi radimo kao da Mehdija nikad dođe neće. Jel u redu? Iako vjerujemo u njegov dolazak i da je to sastavni dio, znači, akajda, ehlu sunneta wal džemaata. Pa to je ta, znači, nekakva sredina, nekakav balans, jeli, između dva, znači, mišljenja koja znači, vladaju, jer među, ovaj, kažem, jedno je među strani muslimana, a drugo je neki iskriveni sekt. Mi ćemo naći kod ehlu sunneta isto tako ljudi koji su od ehlu sunneta, koji su porekli dolazak Mehdija. Jer u redu. Koji sporeko dolazak čega? Mehdija i njegovu pojavu. I kažu da je to akida koja je uzeta od židova i kršćana. Da je to akida koja je uzeta od židova i kršćana. Ovo pitanje, znači pojave Mehdije, koga porekne i ko je ičtihadio u tom pogledu, gledajući argumente i tako dalje, i nije prihvatio, to je promašan ičtihad bez ikakve sumnje. Ali neće to samo po sebi čovjeka, ovaj, ako je ičtihadio, znači izvesti ovaj, jeli da ga stavimo van okvira ehlu sunneta, možemo kazati da je to promašan ičtihad, da je to krupna greška, ali da ga time odvojimo van ehlu sunneta, to je, znači, pitanje, pošto su hadisi u tom pogledu, znači, ima uleme, znači, koja je prigovarala, pa ako je neko, znači, odabrao mišljenje da su hadisi u tom pogledu, jeli, daif, onda da neće dolaziti do tog stepena da se izvadi van okvira ehlu sunneta, osim Allahu dragi, ako prihvatimo mišljenje uleme koji kažu da su hadisi u tom pogledu mutevatir, onda bi to bio belaj. Onda bi to bio belaj. Znači, to bi tada porimilo, znači, jednu novu boju. Prvo, ko je porekao od ehlu sunneta pojavu Mehdija? Porekli su Mujahid i Hasan al-Basri. Ali to nije prenešeno vjerodostojnim lancima od njih. Znači, došlo je od njih, ali nije šta? Vjerodostojnim putem. Pa se ne može prihvatiti, znači, da su opće Mujahid i Hasan al-Basri, znači, to, jeli, porekao. Porekao je to
Ebu Mohamed al-Baghdadi i porekao je al-Bejruti, Mohamed al-Bejruti koji je umro 1276. hidžreske godine, Ibn Haldun, jedan poznati koji znači to porekle, porekao je Mohamed Rešir, Rida, poznati znači ovaj salafijski učenjak i autor tefsira. On je porekao znači dolazak Mehdije na osnovu rivajeta koji nije prihvatio, jel? I kao neki drugi znači savremeni učenjaci, znači savremeni znači neki šejhovi su to porekli. Dobro. Mi ćemo spomenuti imena učenjaka koji su dokazivali hadisima koji govore o dolasku Mehdije. A dokazivati određenim hadisom i prešutati znači šta? Prihvatiti dotični rivajet, dotično predaje, u redu. Dokazivali su tim predanjima Sufjane Seuri, ja ću spomenuti, znači godinu svakog od njih, 161. Ibn Munadi, 336. Ibn Hibban, 354. El-Hatabi, 388. El-Bejheqi, 358. Es-Suhejli, 581. Kurtovi, 671. Ibn Tejmije 728, Ibn Kajim 751, Ibn Kesir 744, Sujuti 911, Esemhuri 911, Ibn Hajar el-Hejtemi 974, Munavi 1031, Ali Kari 1014, Mubarek Furi 1353 i drugi. Znači, ovi učenjaci koji smo spomenuli, oni su dokazivali hadisima koji govore šta? O Mehdi. Dokazivali su tim hadisima. Nisu jasno ocijenili vjerodostojnim, nego su njima dokazivali. A samo dokazivanje određenim predanjima, kada znači, dokazuju učenjaci i to prešute, znači to ukazuje da prihvataju znači, takve predaje. A imamo skupinu jednu učenjaka koji su ih ocijenili vjerodostojnim ili dobrim, jasno, neke od njih ili više tih hadisa. Dovoljno da se potvrdi jednim hadisom, jer se jedan hadis prihvata u akidu. Jedan hadis kad došao Hasan, on je dokaz u akidu. Ne kao što kažu neki da trebaju biti mutevatir hadisi, koji znači da su vezani za akidu, mutevatir hadisi, to je pogrešno. To više nije poznato kod Ehlu Sunneta od džemata. Poslanik sa osam kada je slao ashabe da poučavaju ljude vjeru u Jemen, u Kuf, u Egipat, je li slao jednog ili više njih? Jednog ili dvojicu, nije slao mutevatir. Znači, danas kada mi poslali muslimana, Japancima da prime islam i kažu Japanci, nećemo primiti islam dok nam ne dođe 40 ljudi da je mutevatir, da mi primimo islam. To niko nije kazao. Pa je dovoljno, znači, da bude ovaj jedan hadis i da se prihvati. Ebul Hasan je Sidžzi ocjenio je vjerodostojni, 363. i Kurtubi, i nakon toga imam El-Mizi, 742. Ibn Kajim, spomenuli smo Ibn Hajar 852, Sehawi 902, Sujuti, Ibn Hajar el-Hejtemi, Ali Kari, Zorkani 1122, nekima ne spomenuo imena godinu zato što su spomenuli da nije tako. Svi su ovi učenjaci prenijeli od Sidžzija ocjene i niko nije porekao. Svi su znači potvrdili ocjenu Sidžzija. Isto tako, Berzenđi, Separini, Šaukjani, Sidi Hasan Han, Kitani, Šejh Albani i drugi. Znači, ovi su učenjaci kazali da su rivajeti o tome mutevatir. Berzenđi, znači Separini, Šaukjani, Sidi Hasan Han, Mohamed Kitani, Albani i drugi su kazali da su rivajeti o tome mutevatir. Znači, da su rivajeti o pojavi Mehdije šta? Došle, znači, takvim putevima da nije logično sumnjati u njihovu autentičnost. Teško je pobrojati ljude koji su došli da sebe predstave kao Mehdiju. Zagovaraju, znači da su Mehdije. Teško je, znači, pobrojati kroz generacije, odnosno kroz stoljeća, a to što su bili brojni, iako su njihove žene ostale pokopane u njihovim prsima. Čak historija islama nije zabilježena njihova imena. Toliko su, znači, degradirani da nisu se njihova imena nikako, znači nisu spomenuti, jel tako? Jer je poslanik sa osram rekao, neće, kaže, nastupiti sudnji dan dok ne bude bilo lažova oko 30-ak. Svi će zagovarati da su poslanici. Tako došlo u Buhari kod muslima.
Lažovi koji zagovarali, jer to je trend, jel tako, da zagovara da neko poslanik, da bi ljudi stede, da time ostavi, znači, svoje raznorazne ciljeve. Tako isto i po pitanju, znači, Mehdije, da su ljudi, znači, zagovarali, da su Mehdije i da su poslani, jel, da poprave stanje ljudi. Došlo nam je u sunetu neki opis Mehdije došli, pa znači Mehdija ne može biti osim ako svi ti opisi koji su došli u vjerodostojnim hadisima budu se poklapali sa opisima koji su znači došli u sunetu poslanika sa osam. U protivno, ako fali jedan opis, ne može čovjek znači biti, ne tretira se Mehdijom. Jer ovaj, moraju se pregledati rivajeti kakvi su i na osnovu toga se sudi. Neće se uzeti slabi rivajeti koji se govori, koji govori o toj tematici koju ćemo spominjati. Jer, kaže Imam Zehebi u svome dijelu Zagalul Ilm, وَأَيُّ خَيْرٍ فِي حَدِيثٍ مَخْلُوطٌ صَحِيحُهُ بِوَاحِي وَأَنْتَ لَا تُفَلِّهِ وَلَا تَبْحَثُ عَنْ عَقِيدَةٍ. Kaže, kakva je korist u hadisima gdje su pomiješani ispravni i slabi rivajeti, a ti, kaže, to ne pregledaš i ne ispitivaš kakva je vjerodostojnost. Nego se samo uzimaju rivajet, pa ćemo vidjeti, znači, neki rivajeti imaju koji čak podupiru i neka šiitska ubjeđenja i tako dalje, što je naša ulema osudila i odbacila, znači nisu ih nikako prihvatili. Pa uzimamo, znači, samo vjerodostojne hadise u tom pogledu. Pa ćemo početi inša Allah sa spominjanjem vjerodostojnih hadisa koji govore o Mehdi. Koji govore o Mehdi. Takvih hadisa ima 7 ili 8. Zavisno kako ćemo ih podijeliti, to ćemo jedan smatrati. Da je to jedan hadis, dvije verzije ili dva hadisa, uglavnom, da kažemo, ima 7 hadisa koji bi bili vjerodostojni po pitanju Mehdi. Prvo je predanje od Alije radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: El mehdiju minna ehlel bejt uslihuhu Allahu fi lejl. Kaže, Mehdija je od nas ehlel bejta, Allah će ga popraviti u jednoj noći. Allah će ga popraviti u jednoj noći. Šta znači popraviti? Kaže Ibn Kesir u svom dijelu El Menahim, prvom tomu, 31. strani, kaže da će ga učiniti uspješnim i dati mu znači nadahnuće da može izaći i obaviti misiju koja ga čeka. To znači Allah će ga popraviti u toj noći. Znači da će mu nadahnuće i snagu i žar i volju znači da istraje u misiji koja ga je čeka. Ovaj hadis bilježi Ibn Mađe, bilježi Imam Ahmed. Jesu uspjeli zapisati hadis? Mehdija je od nas Ehlul Bejta, Allah će ga popraviti u jednoj noći. Kažemo, popraviti ovo pod navodnim znacima, jel? Objasnili smo šta znači. Bilježi Ibn Mađe, Imam Ahmed, Ibn Abi Šejbe, Nuaym ibn Hamad u svojom dijelu Fitan i Buhari u svojoj povijesti. Buhari u svojoj povijesti, znači. I Ebu Jala. I hadis o cijelni dobrim imam Sujuti, a Ahmed Šakir i Albani kažu da je vjerodostojan. I na njegovu ispravnost je ukazao Hafiz ibn Hađar. U drugoj se predaje od Umu Seleme kaže da je poslanik, sa osnovne kao kaže, Mehdija je od moje porodice, od Fatiminih potomaka. Od Fatiminih potomaka. Od Fatiminih potomaka. I to bilježi Ebu Davud, Ibn Mađe, Hakim i Tabarani, i Sujuti ga ocjenio vjerodostojnim i Albani, a neki učenjaci, poput Razizija, kažu da je dobar. I prenosi se kao i riječi Alije, od njega, znači, kao njegove riječi sa dobrim lancem prenosaca kod Ibn Šejbe. Dakle, Mehdija je iz poslanikove sa osam porodice, potomak Fatime, ali čiji je potomak? Je li Ali, je li Huseinov, ili je Hasanov? Tu je razilaženje kod Ehlu Sunneta. Većina Ehlu Sunneta kažu da je Mehdija Hasanov potomak. Da je Mehdija Hasanov potomak. Radi Allah, ta'ala anhum, ejme'ani. To je prvi hadis koji govori o Mehdiji. Spomenu se, znači, njegove izvore, nemojte da to čini se zamornim, što je bitno da znamo, znači, odakle su ti hadis potomak. Drugi hadis je da je poslanik sa osam rekao: kada se pojave crne zastave iz Horosana, dođite im, priključite im se, jer je među njima Allahov halifa Mehdija. Jer je među njima Allahov halifa Mehdija. I ovo bilježi Ebul Feth el Ezdi sa dobrim lancem prenosilaca i ova predaja ima znači, i druge verzije koje pojačavaju. Kada vidite znači crne zastave iz pravca Horosana, priključite im se, jer je među njima Allahov halifa Mehdija. Ebul Fet Rezdi sa dobrim lance prenosilaca. Treći hadis
Može ovako. Možete stići pisati. Znači, pomozite sebi sami. Znači, kad ponekad pišete, ostavite. Kaže, pos i ostaviš prazno. Da opišeš poslanik, sallallahu alaihi sallam, ni s, a, v, s, to, ostavite s, a, v, s, tako pisati. Sallallahu alaihi sallam napiše. To se ostavite prazno. Ovaj. I ako imate neke riječ koje kao Mehdi, ostavite prazno, pa dopišete kasnije Mehdi. Znači, morate se služiti, znači, jer nemamo vremena, znači, jer slovkamo, je tako? Treći hadis je Seubana, da je poslanik, sam rekao, znači, kažeš, staviš Seuban, dvije tačke i ostaje se već prazno za pisanje kasnije. I to se onda dopunjava. Da je poslanik, sam rekao, da će se ovaj, ljudi poubijati, jeli, oko ovaj, jedne nekog blaga koga će naći, jeli, ovaj, riznice, pa će se tada pojaviti Mehdi, kaže, pa da kada to čujete, priđite i dajte mu prisegu, taman puzali po snijegu. To je Allahov halifa Mehdija. To je Allahov halifa El Mehdi. Znači, ovo je najbitnije, dođite, dajte mu prisegu, taman puzali po snijegu. I ovo bilježi Ibn Mađe i Hakim. I Ebu Amr Dani u svome Sunenu, Bejheqi i drugi. I on odgovara Buharinim uslovima i kriterijima i kaže Busir ibn Kesir da je hadis vjerodostojan. Četvrti hadis je hadis Džabira, kome je poslanik sa osrame kaže siće Isa, sin Merjemin, pa će reći Mehdi, dođi, kaže, klanjaj nam, predvodi nas u namazu. Pa će reći, ne, vi ste emiri jedni drugima. To je počast ovome umetu. Znači, neka neko od vas prevodi, predvodi namaz. Neka neko od vas predvodi namaz. I ovo bileži El Haris ibn Abi Usame u svome Musnedu. I Ibn Kajim kaže da ovaj rivajet dobar. I ovo će biti po ispravnom mišljenju u Bejtul Makdisu. Ovaj događaj, kada kaže idi i predvodi nas, ovo je u Bejtul Makdisu. Znači, u Jerusalimu. Mesdžid Al-Aqsa, znači, da će odbiti Isa alejhiselam da predvodi. Ovo je isto došlo kod Muslima u Sahihu. Ovaj rivajet je došao u Muslimu Sahih, ali se ne spominje Mehdija. Jer Mehdi nema spomena u Buhari, u Muslimu nema spomena Mehdi. I zato je to navelo neku ulemu, kao što se spomenu, da od baci hadisa. Što je neispravno? Ovaj, nema. Kod Muslima ima i šaret o Mehdi. I šaret. Ali u drugim rivajetima došlo šta? Pojašnjeno. Pa su lanci, znači, kao jedno, znači, zdanje. I hadisi jedne druge pojašnjavaju, potpunjavaju, a nije dozvoljeno znači kazati ono što je kod Buhari, kod Muslima, to prihvatamo drugo. Ako ne. Ne, ima mnogo hadisa koji došli kod Buhari, nisu došli kod Buhari, kod Muslima i vjerodostojni kod islamskih učenja. I Buhari je mnogo hadisa ocjenio vjerodostojnim koji nije uvrstao u svoj sahih. Tako da, ovaj, ne mora znači da je samo ono što je kod Buhari, Muslimu, da je to sahih, da nema više vjerodostojnih hadisa. I vidite ovdje zanimljivo da u svim ovim hadisima spominje se ko? Mehdija po imenu. Pa će kazati Mehdi, idi nam klanjaj. Kod muslima ima da će se ponuditi drugima da klanjaju, njemu se ponuditi da klanja, pa će kazati ne, vi jedni drugima ste miri, neka klanja neko od vas, a ne spominje se ko. Ne spominje se ko je taj, znači, ko će ponuditi sa ovo, ali se vam da klanja, da predvodi ljudi. Vidite, hadis je od Ebu Sejda Hudrija, da je poslanik, sam sam rekao, kaže, Mehdija je od mene. Eđla el džebhe. Imaće eđla čelo. Aj pojasnimo šta to znači. Vidite, eđla, čelo, pa ćemo pojasniti. Aknal emf. Imaće akna nos. Napunit će ili ispunit će zemlju pravdom kao što je ispunjena nepravdom. Vlada će 7 godina. Ovaj hadis bilježi Ebu Davud, imam Hakim, i Noaim ibn Hamad i Hakim ga
ocenjuje ispravnim Sujuti, a Ibnul Kajim dobrim i Šejh Albani dobrim, pa je hadis dobar. Kaže se ovdje Edžral Džebhe, imaće jasno vidno čelo. Znači, čelo će mu biti vidno ovako, vidi, znači ne prekriva ga kosa. Kada bismo kazali da je pročela, ne bi smetalo. Znači, neće, znači, padati mu kosa šta na čelo. Ili da je kratka, ili da nema, znači, to mjesto kose, pa da je, glavno, čelo se vidno vidi. I imaće aknal enf, to je nos koji je tanak, a na sredini ima ovako povijeni, ma parabola, kao nos orla, kljun. Znači, tako, parabola ima, znači, ovako, na krivoj vidi. To je, znači, opis Mehdije koji je došao, pa tako. Pa kada se neko pojavio, nema ti opisa, neko se pojavio, ko sam upada u oči. Kaže, ja Mehdije. Nisi ti ni vidio nikad Mehdije. Ne možeš biti, moraš biti po opisima. Pa tako, moraš biti po šta? Opisima. Čovjek vidio poslanika sa ovom snu, ima kosu do pola leđa, nema brade. Kaže, vidio poslanika sa ovom. Nisi ti vidio Allahovog poslanika, on nikada nije imao kosu do pola leđa, nego najduža kosa moja je bila do ramena. A nikada nije bio sa osvrame bez brade. Dobro. Ovo ukazuje ovaj hadis da je islam vjera pravde. Da će doći da raširi pravdu po zemlji. Da tako. Da je napuni pravdom kao što je ispunjena nepravdom. A nikada više nije bila ispunjena nepravda od sudnjeg dana do danas. Dobro. Šesti hadis je hadis Ebu Sejd al-Hudrija, opet, u kome je poslanica Al-Sanam kaže, u mome umetu će biti Mehdija. Ako bude dugo živio ili kratko, kaže, vlada će 7 ili 8 ili 9 godina. Znači, ako bude dugo živio, onda je 9. A ako bude kratko, šta je? 7. Ili eventualno između toga 8 godina. Poslanik Al-Sanam govori da će vladati šta? Ili 7 ili 8 ili 9 godina. Ispunit će zemlju pravdom kao pravdom i zemlja će tada davati svoje izdanke i nebo će spustati kišu. A Ibn Ebi Šejbe dodaje i ljudi će tada živjeti u njegovo vrijeme životom kakvim nisu živjeli nikada prije toga. Znači, bit će blagostanje, ali tako? Konačno ćeš imati para da ne radiš. Tako. Znači, blagostanje sa svih strana. Imam Ahmed to bilježi, Ibn Ebi Šejbe, Nuajm, Muhammad i drugi sa dobrim lancem prenosilaca. Kaže, ispunit će znači zemlju pravdom i zemlja će davati svoje izdanke i nebo će spustati obilnu kišu. I ljudi će u to vrijeme živjeti životom kakvim nisu živjeli prije toga. I ovaj hadisu je išaret, braćo, koliki je bereket kada u jednom društvo ima ulema. Kad tako? Dolazi i ulema i dobri ljudi. Znači, dolazi šarija, čovjek koji je došao. Došao je čovjek koji je, znači, je tako, koji će raširiti pravdu uspostavljanjem, znači, oživljavanjem, znači, islama, islamskih nauka. Pa je, to znači uloga Mehdije, a kada nema Mehdije, nema poslanika, znači, to je uloga uleme. Pa kada nestane jedno mjesto uleme, ovaj, to je prilike živi mezar. To je groblje. To je grob, samo što se ljudi kreću u grobu. A drugo nije ništa, znači. Dobro. Imamo 7. hadis u kome se kaže i on je opet od istog ravije, Ebu Sejd al-Hudrija, pod kraj dunjaluka će doći ili doće pod kraj svijeta ili moga umeta, bolje kazati, Mehdija. Allah će njime poslati obilnu kišu i zemlja će davati svoje plodove. I bit će dijeljen imetak pravedno. I bit će puno stoke. Vlada će 7 ili 8 godina. Bileži Hakim i ovaj hadis ocjenjuje Hakim, Zehebi i Albani ispravno. Znači,
Ovo što smo spomenuli, ovo su, braćo, rivajeti koji su došli, u kojima je jasno spomenut Mehdija. Znači, predaje u kojima se jasno spomenut Mehdija, njegovi opis. To je ono što imamo u ispravnim rivajetima. Sada ćemo spomenuti neke rivajete koji su spomenuti, znači, ali nije u njima jasno spomenut, znači, Mehdija. Nije u njima, znači, jasno spomenut Mehdija. To je prvo rivajet Abdullaha ibn Mesauda radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada od dunjaluka ne bi ostao nego jedan dan, Allah bi odulio taj dan sve dok ne bi poslao čovjeka. Znači, neće završiti dunjaluk dok se to ne desi. Tamo da je jedan dan, on će potrajati toliko dugo dok uzvišeni Allah ne pošalje čovjeka od mene, od moje porodice. Njegovo ime odgovara mome imenu. I ime njegovog oca imenu moga oca. Napunit će zemlju pravdom kao što je napunjena nepravdom. Znači, ime Mehdije, ovdje je došlo ime, znači, čovjeka iz moje porodice, napravi, znači, sve, ali nije spomenuto ime ovdje, nije spomenuto po imenu. I to je kod Ebu Davuda, Ibn Bišejbe i Tabaranije i kod drugih. I ima različite, znači, verzije. I Hakim kaže da je hadis ispravan, a Imam El Mubarek Furi i Šejh Albani kažu da je dobar. Pa nije spomenuto po imenu jasno. Nego je spomenuto da će doći čovjek, iako se razumije da je to ko? Mehdija. Od moje porodice, od Ehlul Bejta, znači, ispunit će zemlju, tako, pravdom. Sve, znači, opisi. I sada uzmemo rivajet u kome je spomenut Mehdija i pojasnimo ovaj. Jel u redu? Pa i ako nije jasno spomenuto, znači, došlo je ovdje, znači, da su došli njegovi, jeli, opisi. Da su došli njegovi opisi. Imamo drugi hadis, opet od Ebu Sejda al-Hudrija, da je poslanik sa osvrame rekao: neće nastupiti sudnji dan dok ne bude vladao čovjek iz moje porodice. Imaće čisto čelo, jasno čelo, isti opisi, i imaće, znači, taj povijen nos. Ispunit će zemlju pravdom kao što je ispunjena nepravdom, zulmom. Vladaće 7 godina. A u jednom rivajetu kaže 7 ili 8. Bilježi Imam Ahmed, Ebu Jala i Ibn Hibban sa dobrim lancem prenosilaca. Pa su ovdje došli isti opis, samo nije spomenut šta? Mehdi po imenu. Ali je spomenut u drugom rivajetu koji je isti ovakav i spominje se. Pa je, znači, ovi hadis, znači, pojašnjavaju jedni drugi. Imamo treći hadis u ovome pogledu, znači hadis kojima nije jasno spomenut Mehdija po imenu, nego je po opisima. Kaže se u ovom hadisu od Ebu Sejda al-Hudrija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neće nastupiti sudnji dan dok zemlja ne bude ispunjena nepravdom i neprijateljstvom. Potom će izaći čovjek iz moje porodice, ispunit će je pravdom kao što je ispunjena nepravdom i neprijateljstvom. I ovo bilježi, znači, Imam Ahmed, Ebu Jala, Ibn Hibban i Hakim. I Hakim i Zehebi kažu da je hadis ispravan. Molim? Možete li ponoviti ovaj hadis? Mogu. Neće nastupiti sudnji dan dok zemlja ne bude ispunjena nepravdom i neprijateljstvom. Potom će izaći ili pojaviti se čovjek iz moje porodice. Ispunit će je pravdom kao što je ispunjena nepravdom i neprijateljstvom. Imam Ahmed, Ebu Jala, Ibn Hibban, Hakim sa ispravnim lancem prenosilaca.
Imamo opet hadis od Ebu Sejd al-Hudrija, u kome kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Minna alladhi yusalli Isa ibn Maryama khalfa." Od nas je onaj iza koga će klanjati Isa ibn Maryam. Od nas je onaj iza koga će klanjati Isa ibn Maryam. A će biti Maktis, a to je Mehdi, on će predvoditi ljudi. Ebu Nuaym u svom dijelu Akhbaru Mehdi, Ebu Nuaym ima svoje dijelo koje zove Vijesti Mehdije. I vjerodostojno ocjenjuje šejh Albani. Na osnovu drugih predaja, hadis je sam po sebi hasan, dobar. I imamo hadis isto od Ebu Sejdul Hudrija, znači ova četiri zadnja hadisa od Ebu Sejdul Hudrija, prvi je Saud ibn Mesauda, u kome kaže: "Jahrižu fi ahiri zemani halifatun ju'ti l'haqqa bi gajri adet." Kaže, pod kraj svijeta će se pojaviti halifa koji će davati istinska prava ljudima, istinska i potpuna prava ljudima. Pod kraj svijeta će se pojaviti halifa koji će davati potpuna istinska prava ljudima. To je išaret na koga? Na Mehdiju. Išaret na Mehdiju. Može li biti i Isa? Ne može. Što? Zato što ćemo želiti. Ali ovo je halifno poslanik. Ja su se hadisno, nemo ni da će reći na da predlude da svoj balaš. Dobro, ne, samo hadis ovaj. Vi ste mi, ovo se spominje halifno poslanik. Vi ste mir i jedni među sobom. Znači, ne možemo biti zato što ja... Ovo se spominje halifa, znači u hadisu, a ovo... Onda je bilo što Isa alejhiselam dolazi kao poslanik. Ne, Isa alejhiselam kada se pojavi doći kao poslanik. Ne. Hoće biti poslanik? Ne. Poslanstvo Isa alejhiselam je završeno. On dolazi kao, ne može braću biti ovdje poslanik, ovdje ne može biti na Isa, ne može se dozvati Isa. Ko će ukazati zašto? Vi ste počeli ovi izdole kuckali malo na vrata, ali ne treba neko će otvoriti vrata. Ima hadis, kada će kanti za njega. Šta ima hadis? Se kaže da će kanti za njega, Isa, Ibn Merim. Nema veze ovdje sa ovdje. On se kaže, doći će, pod kraj Dunjaluka halifa koji će davati ljudima potpuna istinska prava. Ne može braći biti Isa zato što je prvo rečeno da će on napuniti zemlju pravdom. A pravda je davanje prava. I ne može biti iz drugog razloga, jačeg od ovoga, a to je što ovdje spomenuo, doće halifa. A Mehdija, sjećate se prvi hadis kad smo spomenuli da će doći, te kaže, dajte mu prisegu, taman puzali po snijegu, kaže, među tim zastavama je ko? Allahov halifa Mehdi. Pa je Mehdi nazvan halifom, a nije ko? Isa. Znači, povežite malo hadise. Znači, da zaključimo i hadisa da se to odnosi na koga? Na Mehdiju i da nije, znači... I kako ćemo još znati da je Mehdija? Zato što si islamski učenjac ovaj hadis stavlja u poglavlje Mehdije. Jel redu? Hadisa zabilježe i stavi ga u poglavlje Mehdije. A nije ga stavio u poglavlje čega? Pa da ne bi čovjek shvatio, jel, da se govori... Ne, islamski učenjac, znači, razumijeli da hadis cilja na... Na Mehdiju, da ne cilja na Isa alejhiselam. Dobro. Imamo ovdje samo da spomenemo par predaja koje govore, koje su me okup od ashaba po pitanju Mehdi, koje su isto vjerodostojne. Ovo je vjerodostojno što smo govorili. Danas govorimo samo vjerodostojno. Jasno i nejasno. Nejasno, možemo kazati nejasno. Ili direktno i indirektno. Možda je tako bolje kazati, nego jasno i nejasno. Znači, imali smo jasni hadisa 7. Ovih 5 ovdje što su spomenuli, oni su šta? Nisu nejasni, nego su indirektni. Znači, cilja se zaključuje se da se radi o Mehdiji. Imamo sada, spomenut ćemo tri rivajeta od ashaba koji govore o Mehdiji, koji su direktno, po imenu spomenu, znači Mehdija. Imamo rivajet od Alije, radijallahu ta'ala anhu, da je upitan o Mehdiji, pa je rekao, hej ha, kamo sreće. Potom je pokazao svojom rukom na 7 godina, tako. Pa je rekao, kaže, izaći će pod kraj Dunjaluka.
kada čovjek bude kazao Allah, Allah, pa bude ubijen. Takvi će, znači, pitati. Zamislite, braći, kad dođe vrijeme, kad kažeš ti na ulici Allah, Allah, odmah ode glava. Kakvi će to fitneti biti? I onda vidite o kakvim blagodatima živio. Kako? Koga je od vas neko pljunuo u lice na Allahom putu? Je li dosta? Ne treba ništa više, tako? O blagodatima ne treba dalje pričati. Ništa. Šta smo podijeli na Allahom putu? Niko te pljunuo nije. I još samo ne kažemo tako, kad odemo na kipu, lijepo natrpamo stomak, kažemo Allahu dragi, ne može se više ovako. Jel da? Upravo tako, ne može se više ovako. Tako se baš ne može. Šta si ti podnio na Allahovom putu i kakvu si ti žrtvu podnio? A sebe čovjek ponekad vidi kad se spominje u lema prijašnja, on je gledao ovako od ozgo, da? Vidi ovako male. Nije, nego kaže se Allah, Allah, budeš ubijen zbog ti riječi. Ne smiješ spomenuti Allahovo ime. Jel tako? To znači ukazuje na. Blagodati u kojima mi živimo i kako će ljudi podnositi nedaće i da će im tad biti najpotrebniji ko? Mehdija, da vrati ponos ljudima i da im ulije nadu, znači u njihova jeli, srce. Naravno, ovo koriste, ove hadise koriste neke sufije koji kažu, kada zikre, oni kažu Allah, Allah. Samo ponavljaju. Ima i drugi hadis kod muslima o kome se kaže da neće nastupiti sudnji dan dok se na zemlji ne ostavi da se kaže Allah, Allah. Jel u redu? Pa oni kažu to je zikr. To nije zikr. Kada čovjek sjedio od sabaha do navečer i govorio Allah, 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 nije zikrio, nije slavio Allah. Nego šta se radio, ponavljao Allahovo ime. I to nije sunnet. To je zikr, nije koji je poslanik, on nikada nije zikrio Allah, Allah. Allahu ekber, ehlan sahlan. Elhamdulillah, ehlan sahlan. La ilaha illallah, subhanallah, ehlan sahlan. To je zikr. Ali Allah, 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 to nije zikr. I onda ti je to teško pa ga skratiš na hu. Huve. Huve je zamjenica. On. Teško kazati Allah, huve ima manje slova, Allah ima tako više, ima elif, pa ima lam, je tako, pa ima drugi lam na koji ima teštit, pa onda ima što to dva, pa ima ha, to ti je pet slova, kažeš lakše kazati dva, pa huve, pa ti je huve teško, pa onda kažeš hu. I završi stup, pa će ti na tekijama da piše šta, i na tamo piše huve, ovako napisano huve. Šta je huve? Allah ti je uzvišeno, ja da te nešto. Da kažeš ženi svojoj, danas sam bio sa majkom mojom, sjedio, pričao i uvijek kad tebe spomenem, kažem ona. Ona. Nikad ne kažem moja draga žena i tako. Ne kažem ona. I ponovio sam ona 30 puta sa majkom. Bio sam ona me ljutila. Kad nisam ja ona, nego ja sam draga, mila, jel tako. Ima nekakav izraz lijep. Ili moja supruga, nisam ona. Tamo ona neka, jel tako. Anonimus. Ti kažeš, uzvodiš Allah, huve. Tako sa Allahom se obhodite. Svrtno te barek Allah. I tako njega veliče. To ti kao čovjek ne bi primio da tebe neko govori, da ti kaže on, onda pa neko bi živio, nisam on, nego sam ujo, ili Muhammed, imam svoje ime i prozovi me po imenu, molim te. Pa ako ne prihvata živio sebi tako nešto, kako to možeš Allahu uzvišenog činti i tražiti toga da imaš napad? Pa je neispravno. Nego ovdje je došlo da se kaže Allah, Allah, hoće se kazati da nećeš smijeti spomenuti Allahovo ime, bit ćeš zbog toga ubijen. Ništa više od toga. A nikako da je došlo zikr. Hoćeš zikr, pa zikr kako Allahov poslanik sam zikrio, a ti meni nađi negdje od isima da je rekao poslanik sam, ko kaže 100 puta Allah ima tu i tu nagradu. Budu, nađi negdje od isima. Ili ko kaže 20 puta huve, ima nagradu. Nema to. Nema to. Pa je znači to što su kazali neispravno i ne može se znači prihvatiti. Nije u kojem slučaju. Dakle, kaže Alija radijallahu ta'ala, vraćamo se na rivajet. Kaže da će pojaviti se pred kraj svijeta kada čovjek koji kaže Allah, Allah, da će biti ubijen. Pa će, kaže, Allah njemu sakupiti ljude kao što sakuplja male oblake u veliki. Sakupe se ljudi, znači. Neće se, kaže, bojati nikoga i bit će i kaže kao što je bilo učesnika na Bedru ili kao što je bilo niko iz sledu Taluta. Biće i znači malo doći znači k njemu. I obježi Hakim i kaže da odgovara Buharinim muslimovim kriterijima. A ispravno je da odgovara samo muslimovim. Da nije Buharinim. Kriteriji nisu ispunjeni, nego samo muslimovim. To je dovoljno.
Pa je Alija rekao, kada je upitano Mediju, e on će doći. Pa je spomenut Medija šta po imenu strane ashaba. Odnosno kada je upitano o njemu, govorio o njemu, znači to ukazuje, znači da je spomenut tvoj imen. Imamo rivajet od Mujahida od jednog od ashaba, poslanika sasvim. Mujahid prenosi od jednog od ashaba. Da je rekao, Mehdija će, kaže, ne zanima nas koji je ashab, ili svi ashabi šta? Kod je Hrsunat, svi ashabi povjerili. Nema razlike između najnižega ashaba i najučenijega ashaba po pitanju autentičnosti onoga što prenosi. To znači svi ispravni. Kaže, slučaj dobro, Mujahid prenosi od anonimnog ashaba da je rekao, Mehdija će, kaže, izaći kada bude ubijena nevina osoba. Pa će se razljutiti onaj koji je na nebesima i razljutit će se onaj koji su na zemlji, pa će doći ljudi kod Mehdije i isprositi ga kao što se prosi i djevojka za mladoženju, to veče kada isprose, jel tako? Ma nekad prošnja je ta bila, pa dođe skupina ljudi, nije ko danas, tako, ti samo žvižne ispred vrata, dole ispred kuće, ona iziđe i u auto i... Ima danas ljudi koji se žene plati ženu, on živi gore u Njemačkoj, plati ženi kartu da mu dođe iz Sarajeva, doleti mu u Njemačku ili u Švedsku ili u Britaniju i gore dočka na aerodromu tomu ženu. To je znači današnje vrijeme, jel tako? Žena treba da joj dođe čovjek na koljena da klekne i da se ženi. Tako se poštuje žena. A ne pošalješ joj kartu i kažeš joj, prijaviš joj preko onoga, pošalješ preko onih besplatnih poruka što ima. Imaš kartu na e-mailu, skini sebi, dođi mi vamo gore, a ja slučajno, ako zakasnim s posla dolazim, sačekaj me 2-3 sata na aerodromu, ja ću doći. Nije problem. Pa je nekad bilo žena da se prosi. Da se prosi. Pa su da će doći, pa će isprostiti koga? Mehdiju. Pa će isprostiti, jel? Mehdiju. I pa će ispuniti zemlju pravdom, kao što je ispunjena nepravdom. I zemlja će davati svoje izdanke i davat će, znači, nebo svoju kišu će spustati i umme će tada živjeti u blagodatima u njegovoj vladavini, u kakvim blagodatima nije prije toga živio. Znači, ovo je od anonimna ashaba, bilježi Ibn Ebi Šejbe sa ispravnim lancem prenosilaca. Ima li neko od prisutnih da nam kaže šta zaključuje iz ove predaje jako bitno? Što smo spominjali mi na početku predavanja i sada. Ima neko da nam poveže? Svi hadisi išli u jednom smjeru istih podatke koje govore. Tu, kad ste rekli sad zadnji predaje da će ga isprostiti, to znači da će znati koja je opis. Hoću da povežete sa početkom samog predavanja, kad smo, da vam pomognem, kad smo govorili o ulemi koja je porekla pojemu reku. Rekli smo da je Mujahid porekla. A ovdje Mujahid prenosi od anonimnog ashaba sa vjerodostojnim lancem. Je li moguće da čuje nešto Mujahid od ashaba i da to tako odbaci jednostavno i da kaže suprotno tome? Pa ovo nam ukazuje da je ta predaja neispravna od Mujahid. I tako su braćo rivajet. Uvijek nađeš vjerodostojan rivajet i on odbaci onaj slabi, znači, i ovo samo ukazuje, znači, da je Mujahid tog stava. Mujahid čuo da sahaba, ostao je da to prihvati. Imamo nešto vjerodostojno da je porekao, nemamo, i ostaje, znači, na svojoj osnovi da Mujahid slijedi, znači, ono čemu su bila sahabi, poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Imamo treći rivajet od Abdullah ibn Amra ibn Asa, radijallahu ta'ala anhuma, da je rekao, o Kufljani, kaže, vi se najviše trebate radovati Mehdiji. I ovo bilježi Ibn Ebi Šejbe i Ebu Amre Dani sa dobrim lancima. Jedino je problem što je Abdullah ibn Amr ibn As poznata jer govorio puno Isaidijate. Prenosio je, znači, Isaidijate, pa postoji mogućnost da bi ovo moglo biti od Isaidijate. Postoji mu raznačita, postoji mogućnost. Zato što izlazak Medije, doćemo do toga. Odakle će izaći, kako će izaći, ima nešto što ukazuje na to, nema, doćemo do toga. Ovdje, znači, da bi, kaže, vi Kufljani trebate biti, što ukazuje, znači, da bi se mogao pojaviti šta u
u Kuru. Isto tako imamo braća od Tabina, od Ibn Sirina, Alija ibn Abdillaha ibn Abbasa, Tausa, Katade, Esumejta, Ibn Umejra, El Basrija i drugih imamo rivajete. Kod Ibn Višejbe, kod Abdur Rezaka, kod Noajma ibn Hamada, kod Ebu Amre Danija i kod drugih sa vjerodostojnim lancima prenosilaca koji izgovorio Mehdi. Da sad ne zamaramo tim svim rivajetima, znači koji su došli, da ih ne spominjemo sviju, ovaj nego spomenu, znači jedan dio smo spomenuli, znači dio da sahaba i to nam je najbitnije. Pa ćemo zaustaviti na onima što je došlo da sahaba i od poslanika, sa ono sve prije toga, jel? Nećemo ulaziti u ono što su tabijini govorili, to je bilo zamorno za vas, nego znači samo da se zaustavimo na onome što se može koristiti kao argument, a to su jel, hadisi i riječi ashaba. I ovim smo znači završili ono što je vjerodostojno prenešeno Mehdi. Naravno, ja sam nastojao da to skratim maksimalno, tu imaju razne verzije, da smo to govorili, ostali bi ovdje do sada. Svaki verzije da smo spominjali, od drugoga sahaba došlo u različitim kontekstima, a jedno značenje, to smo skratili. Znači, uzeli smo značenja koja su došla, različita, znači i njih spomenuli. A u protivnom to sada uzimanje svakog rivajeta, to je bilo za nas zamor. To rade hadijski stručnjaci, to je njihov posao, mi nećemo ulaziti u to. Znači, to bi bilo o vjerodostojnim predama koje su naši došle po pitanju Mehdija. I sada, naravno, neko će od vas odmah postaviti pitanje, pa gdje su onda ta mutevatir predanja? Tako? Tako? Neko će postaviti od vas pitanje, gdje su mutevatir predanja? Mutevatir predanja, braće, ne moraju sve biti vjerodostojni. U jednom pitanju dođe 10 vjerodostojnih hadisa, 5 hasen, nešto dođe od ashaba i dođe 30 daji. To su u globalu, to su šta? Mutevatir hadisi. To su motivatori, došli su, znači tolikim brojem su došli, ne mora sve biti vjerodostojno. Jer ti slabi koji dođu uz vjerodostojne, oni ukazuju da je, znači da to pitanje ima svoju jakost. Pa ćemo ići tada u našem narednom predavanju koje će odmah početi, nećemo znači zabavljati nakon toga, malo pauze, imat ćete jedno 15 minuta, 10 koliko vam treba, jel malo se osvježite i onda nakon toga ćemo nastaviti ako Bog da govoriti znači, o daiv, znači predanjima koji se tiču ove tematike. Allah ta'ala nam salli Allah.